Beseda o potrebi smrti radi roda mnogog. Zaista, zaista vam kažem, ako zrno pšenično padnuši na zemlju ne umre, onda jedno ostaje. Ako li umre, mnogo roda rodi. Sveto evanđelje po Jovanu 12.24. Zašto sejač baca pšenicu u zemlju? Da li zato da bi pšenica umrla i istrulela? Ne, nego zato da bi živjela i rod rodila. Sejući seme, sejač i ne misli o smrti i trulenju semena, nego o životu i rodu njegovom. Vaistinu, s radošću sejač seje seme svoje, ne misleći o smrti semena, nego o životu i rodu. Sejač je Hristos Gospod, a ljudi su pšenica njegova. On je blagoizvoleo nazvati nas pšenicom. Mnogo je i drugog semena na zemlji, no ništa nije dragocenije od pšenice. A zašto nas poseja Gospod po zemlji? Da li zato da bi umrli i istruleli? Ne, nego zato da bi živeli i rod rodili. On uzgredno pominje našu smrt, pominje je samo kao uslov života i mnogog roda. Cilj sejanja nije smrt, nego život. No seme mora prvo da umre i da istruli, i on to samo pominje jer zna da mi to svi i suviše dobro znamo. Samo nas uzgredno podsjeća na to, dok je njegovo evanđelje uglavnome povest o životu, i rodu. O tome nam on mnogo govori, jer zna da mi to ne znamo i da se gušimo od neznanja i sumnje. I ne samo da nam govori mnogo o životu, nego nam i pokazuje život. Vaskrsenjem svojim pokazuje nam jasnije od sunca život i rod mnogi. I sva istorija crkve njegove jeste jasna mapa života. O gospodaru života nesavladljivog, spasi nas od smrti grehovne. Izbavi nas od smrti duševne. Tebi slava i hvala vavek. Amin. Suzrcanje. Da suzrcavam vaskrslog Gospoda Isusa i to kako se on javlja Mariji Magdaleni u vrtu i Marija ga u prvi mah ne poznaje i kako on krotko oslovljava Mariju i Marija ga poznaje i raduje mu se i radost svoju saopštava učenicima.